Očekivanje od evropskog prvenstva svakako da jesu velika. Mi smo se već desetak dana spremamo se u Nikšiću, radili smo te kondicione pripreme, sada su nam stigli Rumuni, s njima ćemo da sparingujemo, da odigramo jedno 20 utakmica, a posle 22. Maja nam stižu i reprezentacija nam stiže Srbije, doduše nekompletna, ali svakako da će nam poslužiti da odradimo taj finiš priprema i da ćemo sigurno spremni dočekati evropsko prvenstvo koje se igra u Lahtiju. Što se tiče samih očekivanja, svakako bih naglasio da imamo velika očekivanja i da ćemo otići sigurno spremni i nadamo se da ćemo zacrtani cilj ispuniti, a to je svakako ulazak u A diviziju, odnosno među najboljih 10 ekipa u Evropi. Provodimo završnu fazu priprema u Nikšiću, gdje imamo odlične uslove. Ugostili smo nedavno i reprezentaciju Rumunije kao sparing partnera koji će nam pomoći da ove pripreme odigramo do kraja po planu i programu. Planiramo da odigramo 15 do 20 mečeva, da vidimo na kom je novo naša trenutna forma, da uočimo eventualne nedostatke, da pokušamo da ih ispravimo do početka takmičenja, ali ono što je najbitnije da je ekipa zdrava, da je na okupu, momci vrijedno rade, ja sam sasvim siguran da ćemo potpuno spremni otići na ovo evropsko prvenstvo. Idemo tamo kao optimisti. Po mom mišljenju imamo 10 izjednačenih ekipa koji su smješteni u dvije grupe. Mi se nalazimo u B grupi sa reprezentacijama Švedske, Poljske, Italije, Engleske. Nadamo se da ćemo u tom četvrtom meču u grupnoj fazi sa Šveđanima igrati za prvo mjesto kako bi sebi olakšali put do finalnog cilja i izabrali lakšeg protivnika u četvrtfinalu i polufinalu i idemo tako kao optimisti da ostvarimo naš cilj koji smo zacrtali, a to je ulazak u A diviziju među 10 najboljih evropskih selekcija. Moje očekivanje od predstojećeg evropskog prvenstva u Finskoj su jako visoka, a ono što mi uliva ovaj optimizam je to što nam je predstojeće evropsko prvenstvo već četvrto veliko takmičenje u prethodnih nekoliko godina i ono što je evidentno je da je naš evidentan napredak u svim elementima igre. Mislim da smo ovog puta jako uigran tim, da ove završne pripreme pokazuju da su svi elementi igre na jednom zavidnom. Mislim, imamo jako velike šanse da osvojimo jedno od prva tri mjesta u B diviziji i da se plasiramo u najveći rang evropskog nivoa u A diviziju i negdje sam optimista da ćemo ove godine imati dva velika takmičenja, da ćemo biti učesnici i A divizije, gdje ako uspijemo da ispunimo ovaj prvi cilj, će nam biti neki plan da pokušamo da ostavimo u A diviziju, a kada uđete među 10 najboljih reprezentacija, onda je to već nivo u kome su sve opcije moguće, radi se o približno kvalitetnim reprezentacijama i siguran sam da bi uz ove uslove koje imamo ovdje u Crnoj Gori mogli da se na najbolji način spremimo i za još jedno veliko takmičenje ove godine.